Pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska, još desetak dana u Srbiji pretežno sunčano vreme bez padavina, u jutarnjim satima bit će magle. Danas u našoj zemlji do 18 stepeni. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, do kraja dana u Srbiji sunčano vreme, vetar slab promenjivog pravca, najviša dnevna temperatura od 12 do 18 stepeni.